treće po redu isključivanje analognog signala u Srbiji i prelazak na digitalnu televiziju zajednički su na crvenom čotu obavili državni sekretar u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić, vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća emisione tehnike i veze Branko Gogić i predsjednik Savjeta regulatornog tela za elektronske medije Goran Karadžić. Nesumnjivo je da je ovo projekat koji će u svakom smislu u Republici Srbiji doneti jedan pre svega tehnološki iskorak i napredak. Pričali smo i o značaju koji će kasnije analogne frekvencije na aukciji prilikom njihove prodaje imati zapravo na efekat na budžet Republike Srbije. Ali ono što je bilo i juče u Ženevi, jedna od glavnih tema i ono što možemo danas evo da prenesemo ovde, da je zapravo digitalizacija jedan ogroman iskorak u budućnost za sve zemlje, savremene zemlje, razvijene zemlje u svetu i Evropi. Direktor javnog preduzeća emisione tehnike i veze Branko Gogić je istakao da je sada već izvesno da će kompletan projekat digitalizacije u našoj zemlji biti završen pre 17. juna, krajnjeg roka koji je predviđen odgovarajućim međunarodnim dogovorom. On je napomenuo da će emitovanjem digitalnog programa sa crvenog čota tim savremenim televizijskim signalom biti pokriveno više od 1.000.000 stanovnika u Vojvodini. Tačno cifru, mi možemo kažem da je otprilike oko 37,5 miliona eura je sve ukupan proces digitalizacije koliko bi trebalo da košta, ali tu moramo da imamo na umu da je 10,5 miliona eura bila donacija Evropske unije 2010. godine, dakle 27 miliona eura, otprilike nešto je država investirala, tako mogu slobodno da kažem, u ovaj proces digitalizacije, a sigurno je da će i prihodovati u budžet verovatno minimum 75 miliona eura prodajom digitalne dividende. Na novijem antenskom stubu emisione stanice Crveni čot visine 104 metra postavljen je antenski sistem od 12 spratova antena okrenutih na sve četiri strane sveta. Neprekidno napajanje emisione stanice osigurano je najmodernijim UPS uređajima i agregatom.